U protekla tri mjeseca policijska uprava Trebinje za vozače dvotočkaša izdala je više od 80 prekršajnih naloga. Sankcionisano je 168 vozača, a ukupno je izrečeno 18.640 maraka kazne. Samo lice inicijala ML do sada je sankcionisano 12 puta. Njegov ukupan dug dostiže visinu od 21.978 maraka. Laketa je istakao da naplativost izrečenih kazni ne doseže ni postotak od 30%. Sad u zakonu stoji da ova kazna, odnosno ove kazne koje neko treba da plati, ako ne plati u roku od 3 godine, tako stoji u zakonu, onda se zamjenjuje ova novčana kazna u kaznu zatvora. Evo, čekamo da prođu te 3 godine, pa će vjerovatno onda se ovaj problem dijelom riješiti. U prilog zaključku da građani nesavjesno sjedaju za volan pod dejstvom alkohola, govori i činjenica da je samo za 2 noći u gradu Trebinju 27 vozača kažnjeno zbog vožnje pod uticajem alkohola. 19 vozača. Alkotestiranjem je utvrđena količina alkohola u rasponu do 0,8 grama po kilogramu. Kod 3 vozača je utvrđena količina iznosila od 0,8 grama do 1,5 gram kroz kilogram. I kod 5 vozača utvrđena količina je alkohola iznosila preko 1,51 pa čak i do 2,50 u određenim stepenima alkoholisanosti, što bi kada uzmemo u pogled radilo se o stepenima teškog pijanstva, gdje vozač ne može da apsolutno rasuđuje bilo kakav bezbjednostnu pojavu koju uočava ako upravlja pod tim dejstvom alkohola na putu. Odgovarajući na nedavni zahtjev Foruma za bezbjednost da se poveća broj policijskih službenika na ulicama grada, načelnik policijske uprave Trebinje Žarko Laketa kaže da se u zavisnosti od potrebe raspoređuju službenici iz drugih policijskih stanica. Dajte nek se još malo neko uključi sem policije. Najlakše je sjesti i kritikovati. Ajmo sjesti pa da nađemo rješenje kako da radimo. Mi, odnosno ova policijska uprava, bez obzira ko šta misli, radi svoj posao maksimalno, profesionalno, korektno i u skladu sa zakonom. Što se tiče oblasti sprečavanja i otkrivanja kriminaliteta, policijska uprava Trebinje je nadležnim tužilaštvima za protekli mjesec podnijela 45 izvještaja protiv 46 lica, od kojih je 6 povratnika u krivična djela.